Drage moje, nikada ne odustajte od svih onih stvari koje vas čine srećnim. A zdravlje je najveća sreća, najljepši san i najveća radost života. Zato budite bolje prema sebi. Sanjajte najljepši san. Sanjajte o radosti, o radosti života i uvijek imajte na umu da je prevencija pola zdravlja. Ružičasti oktobar nas podsjeća na to.